Почитувани гостин во ова интервју на Радио Слободна Европа е директорот на Генералниот секретаријат на ЦЕФТА Емир Џикич. Со него разговаравме за тоа како договорот за слободна трговија ЦЕФТА го зголемил извозот меѓу земјите членки, за иницијативата Отворен Балкан, како и за последиците од војната во Украина врз економијата на земјите од регионот. Господине Џикич, која е разликата измеѓу ЦЕФТА, која е договор за слободна трговија и поголема економска соработка, и иницијативата Отворен Балкан, која впрочем ја има истата цел? Ono što je uopšte politika CEFTA je da mi u posljednje vrijeme, to je u posljednjih 4-5 godina, sa jačanjem funkcionalnosti, to je sa usvajanjem dodatnog protokola 5 i sa usvajanjem dodatnog protokola 6 koji se bave olakšanjem u trgovini i uslugama, dovodi do toga da u principu mi baziramo sve svoje aktivnosti na usaglašavanju sa EU standardima u okviru regionalne trgovine. To je onaj koji ispuni uslove koje propisuje Evropska unija za trgovinu određenim robama je prvi koji stiče benefit u okviru CEFTA. Ono što je bitno je za istaknuti, osnovna razlika između CEFTA i Otvorenog Balkana, pored više navedene, je ta da je CEFTA inkluzivan proces, što u neku ruku ponekad i otežava aktivnosti, dok s druge strane dovodi do toga da sve strane Zapadnog Balkana idu brže prema evropskim integracijama. I također trebamo napomenuti da u CEFTA u okviru članica CEFTA imamo i Moldaviju koja nije sa poslušta Zapadnog Balkana, međutim sad izgleda da će se i ona više uključivati u rad i aktivnosti. Posebno na provođenju dokumenta zajedničko regionalno tržište koje predstavlja jednu od najvećih aktivnosti kojim se CEFTA bavi u posljednjem periodu. Ако се земе предвид дека иницијативата Отворен Балкан најде на неодобрување кај црногорската јавност, а има поделеност и во Босна и Херцеговина, тогаш каква иднина ќе има оваа иницијатива? Pa ono što se tiče Open Balkana, on bi u nekom trenutku trebao da se utopi u aktivnosti CEFTA pod uslovom da se u okviru ukupnog berlinskog procesa ili Common Regional Marketa, znači zajedničkog regionalnog tržišta, otkoče određena politička pitanja koja trenutno blokiraju funkcionalnost ove dvije inicijative. Значи, политичките прашања влијаат и на економски план? Uvijek je politika utjecala na ekonomiju i ekonomija na politiku, tako da nije ništa neobičajno. Ono što treba reći da ekonomski potencijal koji bi članice mogle iskoristiti učešćem u CEFTA je na više od 7% doprinosa GDP-u godišnji, što bi zaista trebalo dovesti do toga da strane prevaziđu političke probleme i zaista se posvete ekonomskim pitanjima i ekonomskim problemima, što bi bilo na dobrobiti i kompanija i građana posredno u Zapadnog Balkana. A također ono što treba zaista naglasiti je da regionalne integracije na ovaj način na koji ih mi vidimo, to jest kroz zajedničko regionalno tržište, i evropske integracije su dvije strane jednog novčića. To jest ono što uradite za integraciju u CEFTA vam će piše i za integraciju prema Evropskoj uniji i obratno. Колку ЦЕФТА го зголеми извозот меѓу земјите членки од потпишување на договорот пред 15 години? Dakle, ovako, CEFTA postoji u ovom obliku u kojem je znamo 15 godina je prošle godine postojala. Podaci koje prvo da vidimo, da uokvirimo trgovinu, znači podaci koji govore o CEFTA govore da od 70 do 140% u okviru CEFTA su doprinos trgovine u GDP-u, što znači da recimo da je neka srednja vrijednost otprilike oko 100%, što je više u odnosu na Evropsku uniju koja ima 92% u okviru GDP-a, ali manje na zemlje centralne i istočne Evrope gdje trgovina utiče do 120% u okviru GDP-a. Ono što smo mi uradili prošle godine kada nam je bilo 15 godina, smo napravili par analiza trgovine i sve se analize slažu u jednom, da je CEFTA doprinijela zajedničkom rastu trgovine u regiji. CEFTA je trenutno drugi vanjsko-trgovinski partner svim zemljama, svim stranama CEFTA ukoliko tretiramo Evropsku uniju kao jedno, a treći partner
ukoliko tretiramo pojedinačno zemlje Evropske unije, znači prva je Njemačka, druga je Italija, treća je svima CEFTA. Ono što je također bitno naglasiti da olakšavanje u trgovini koja dolaze kroz CEFTA-u učestvuju u lancima vrijednosti koji su neodvojivi od lanaca vrijednosti u Evropskoj uniji trenutno. To je isto jedan od zaključaka ove studije. I također jedan od zaključaka je da je CEFTA zaista mnogo doprinijela i da je rast trgovine od 40 do 80% zavisno od strane, s tim što manje strane CEFTA su imale veći rast u okviru CEFTA u posljednjih 15 godina. Колку Македонија има удел во CEFTA и како би можела повеќе да придонесе? Pa, zaista ne znam tačan podatak za Sjevernu Makedoniju, ali u principu jednostavno ispunjavanje reformi i ispunjavanje obaveza koje su preuzete CEFTA-om dovodi do toga da se olakšava pristup i evropskom tržištu i da proizvođači koji za sad izvoze samo na regionalno tržište kroz aktivnosti CEFTA će i pojačati izvoz na regionalno tržište, kao i dobiti mogućnosti, steći mogućnosti izvoza prema EU. Ono što ne bih direktno povezivao je CEFTA izvoz per se. Ono što je jako bitno je ono što mi radimo na olakšavanju procedura izvoznih, to jest imate ove zelene koridore koji ubrzavaju izvoz prema Evropskoj uniji, a znajući da je Makedonija poljoprivredna zemlja, to je jako bitno posebno za izvoz lakokvarljivih proizvoda koji, ukoliko su čekanja na granici duža, jednostavno proizvodi se kvare i stiže manje proizvoda van. To utiče. Također, ova oblast trgovinama usluga i e-commerce gdje je Makedonija jako razvijena, to jest i asocijacija makedonska je jako razvijena i mogla bi steći određene benefite u okviru regije u samom e-commerce u narednom periodu, ukoliko se naravno usvoje odluke i počne se sprovoditi, gdje bi određene firme koje se bave e-commerceom mogle izaći na tržište iz zemalja regije, što za sada nije veliki slučaj. Се очекува тешка зима поради војната во Украина. Како земјите од регионот можат меѓусебно да си помогнат за полесно да пребродат економската криза? U principu sve zemlje regiona, kao što smo vidjeli na nebrojenim primjerama do sad, kada dođe do krize svih 6 strana Zapadnog Balkana, članica CEFTA Zapadnog Balkana pomažu jedni drugima u periodu krize. Ono što je bitno naglasiti da će kriza biti ne samo u okviru zemalja Balkana, nego se očekuje da će kriza pogoditi jako cijelu Evropsku uniju. A odgovor na krizu bi bilo da se jednostavno da se što više integriše tržište Zapadnog Balkana, jer će veća grupa lakše podnijeti krizu kao što se dešava u Evropskoj uniji. Već čuli smo jutros da su određene aktivnosti poduzete na nivou Evropske unije, to jest da su zemlje Balkana uključene u zajedničke ili sad nabavke ili hrane i zajedničke energetske politike Evropske unije, i to je jedan od načina na koji također dodatnom integracijom u okviru regije postoji mogućnost da se lakše prevaziđe kriza. Што ќе значи зголемената инфлација за побарувачката и трговијата меѓу земјите во регионот? Ono što vidimo, povećana inflacija jednostavno prati povećanu inflaciju i u eurozoni. Ono što se dešava, imamo ogroman rast cijena. Da li će to donijeti prednost onim stranama koje nisu vezane na euro, pa će moći lakše izvoziti ukoliko bude većih inflatornih šokova. To nam ostaje da vidimo, ali to zaista bi morao neko od financijskih eksperata da vam proanalizira. Mi smo trgovinci, a financijski dio bi neko drugi trebao da proanalizira. Ви благодарам за издвоеното време. Molim lijepo i vama. Тоа беше се во ова интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.